Teretnjaci su na ulazak u Mađarsku tokom jučerašnjeg dana čekali oko 120 minuta, poručuju sa ovog graničnog prelaza. Trenutno nema dužih zadržavanja na graničnom prelazu Horgoša, značajnije povećanje prometa putničkih vozila očekuje se oko 1. novembra. Preko vikenda je bilo uobičajeno malo samo povećan promet putničkih vozila, jedino su kamioni čekali možda tu do 2 sata juče u toku dana na izlaznoj strani prema Mađarima, što naravno vezano opet za rad mađarske carine i policije. Što se tiče trenutne situacije, na ulazu nema gužve, nema zadržavanja možda 10 minuta, isto tako i na izlazu.